Dobro veče, poštovani gledalci, gledate centralni dnevnik Nove, slijede naslovi dana. Pošto je to sinoć učinio premijer Spajić, potpise na sporazum o popisu jutro stavila i opozicija, kao i predsjednici vijeća manje brojnih naroda. Mondstat otvorio infocentar kako bi se građani informisali i podnijeli eventualne primjedbe. Datum sam po sebi nije toliko važan koliko je važno adekvatno implementirati sve kontrolne mehanizme. Poslije izjave sutkinje Mugoše, koja je donijela osuđujuću presudu u slučaju državni udar, da nije kupljena ona, ali jeste apelacioni sud koji je takvu odluku poništio, oštra reakcija tog suda koji je pozvao specijalno tužilaštvo da reaguje. Predsjednik Višeg suda traži utvrđivanje disciplinske odgovornosti Mugoše. Sudije ipak treba da se uzdržavaju od takvih vrsta polemika. Ako je sumnjala, morala je, bila je obavezna da to prijavi ranije, jer i ona snosi odgovornost za prikrivanje krivičnog djela. CEDEM organizovao konferenciju o evropskim integracijama Crne Gore, a nakon izbora nove vlade premijera Spajića. Zaključeno da mora postojati politička volja da bi do kraja godine počelo zatvaranje poglavlja. Nadamo se da će doći do napretka do kraja godine, već postoje određeni signali. Crna Gora je i dalje predvodnica, iako je prethodnih godina zbog političke krize i promjena vlasti proces usporen. Sve više zabrinjava porast vršnjačkog nasilja u Crnoj Gori, a poslije još jedne tuče đaka i izbjegnute tragedije u školi u Bilom Polju, u kojoj se na spisku za odstrel jednog učenika našlo njih 26. Tako da nekako bi svi trebali da se uključimo, da djelujemo svako iz svoje institucije, da tako kažem, da bi se nekako suzbilo ovo ponašanje i ovakvi slučajevi prosto doveli do nekog minimuma. I s jutra padavine, vjetar u skretanju na sjeverni smjer, do 18 stepeni. Dan je počeo dobrim vijestima, potpise na sporazum o popisu, pošto je to sinoć učinio premijer Milojko Spajić, danas su stavile i opozicione partije kao i predsjednici vijeća manje brojnih naroda. Istovremeno Mondstat je otvorio infocentar gdje građani mogu dobiti informacije koje se odnose na popis, ali i podnijeti eventualne primjedbe. No, još je nejasno da li će popis početi 30. novembra. Sa detaljima Nemanja Živaljević. 9 dana uoči početka popisivanja stanovništva napravljen je još jedan korak naprijed. Sporazum o uslovima održavanja tog procesa nakon premijera danas su potpisale opozicione parlamentarne stranke. Imamo za sada čvrsto obećanje da će sve to biti sprovedeno i implementirano. Dobro je da ona pitanja na koja smo mi insistirali, koja se tiču kontrolnog mehanizma i veće transparentnosti samog procesa, su postala dio sporazuma i mi zaista očekujemo da sve ono što je zapisano u sporazumu da bude i implementirano u praksi. Sporazumom je između ostalog propisano proširivanje popisnih komisija, kontrola unosa podataka, izrada softvera za njihovu provjeru, ali i zabrana partijama da sprovode popisnu kampanju. Ono što se u dokumentu ne nalazi jeste datum održavanja popisa koji je, podsjetimo, ranije odgođen za 30. novembar. Iz SDA poručuju da on nije bitan i upozoravaju. Datum sam po sebi nije toliko važan koliko je važno adekvatno implementirati sve kontrolne mehanizme, sve ono što smo dogovorili sporazumom. Kada to bude završeno, a da li će to biti završeno 30. novembra ili ne, od nas ne zavisi. Ukoliko ne, i te kako imamo problem, onda će se početak popisa stanovništva ili morati odložiti, ili ćemo u suprotnom smatrati da smo prevareni od strane aktuelne vlasti i vratit ćemo se na onu početnu poziciju kada ćemo građanke i građane opet pozvati na bojkot popisa. Do tada političari i izvršna vlast imaju pune ruke posla. Neophodno je usvojiti izmjene i dopune zakona o popisu, što je moguće, kaže Zirović, da se završi već narednih dana. Da bi se to čak moglo desiti i na sjutrošnjoj sjednici, ili da će se u konačnom sjutra nakon ili prije sjednice dogovoriti datum, ali vjerujem da se to može završiti ako ne sjutra, makar do kraja sedmice. Iz DPS-a nismo uspjeli da dobijemo reakciju nakon potpisivanja sporazuma, dok su se nakon stavljanja potpisa na dokument saopštenjem oglasili predstavnici manje brojnih naroda. Zadovoljni su što je nova vlada imala razumijevanje za ispunjavanje određenih uslova i pokrenula dijalog. Očekujemo da će se ovim sporazumom, koji sadrži sve bitne elemente naših zahtjeva u vezi sa kontrolom i transparentnošću procesa, stvoriti uslovi za održavanje legitimnog, kontrolisanog i vjerodostojnog popisa, čije će rezultate svi uvažiti.
Podsjetimo, Monsat je prošle sedmice raspisao oglas za angažovanje instruktora i popisivača za popis stanovništva, a od danas je u funkciji infocentar u kome građani pozivom na brojeve 020-230-811 i 068-851-500 mogu da dobiju potrebne informacije u vezi sa popisom i podnesu eventualne primjedbe. Da li još traje pravosudni zemljotres, kako je to konstatovao šef parlamenta i jedan od lidera bivšeg Demokratskog fronta Andrija Mandić, a nakon što je Sky prepiska pokazala navodnu namjeru mafijaša da kupe presudu protiv njega i drugog lidera fronta Milana Kneževića za takozvani državni udar. Sutkinja Suzana Mugoša, koja ih je kaznila robijom po 5 godina, krivicu je prebacila na apelacioni sud koji im je tu presudu poništio. Na to je oštro reagovao apelacioni sud, dok viši traži utvrđivanje disciplinske odgovornosti Mugoše zbog nedostojne izjave. Koliko sve to govori o stanju u pravosuđu, pitanje je kojim se bavila Ivana Drobnjak. Slučaj državni udar i dalje u žiži javnosti. Nakon optužbi sutkinje koja je vodila ovaj postupak, Suzane Mugoše, da je uvjerena da je presuda apelacionog suda kupljena, reagovali su iz ovog suda. Pozvali su specijalno državno tužiloštvo da ispita njene navode. Radi zaštite dostojanstva i integriteta ovog suda i sudija, pozivamo specijalno državno tužilaštvo da ispita navode pomenute sudije i da od imenovane zahtijeva da dostavi dokaze za svoje tvrdnje, posebno imajući u vidu da iste mogu dovesti do uznemiravanja javnosti, jer ih javno iznosi jedan nosilac sudijske funkcije, čija je obaveza da svojim ponašanjem doprinosi očuvanju, afirmaciji i unapređenju dostojanstva i ugleda sudijske funkcije i sudstva. Apelacioni sud je početkom 2021. ukinuo presudu u kojem je 13 optuženih za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. osuđeno na skoro 70 godina zatvora. Među optuženima bili su i lideri tadašnjeg DF-a Andrija Mandić i Milan Knežević. Upravo zbog izjave sutkinje Mugoše, predsjednik Višeg suda Boris Savić podnio je sudskom savjetu prijedlog za pokretanje disciplinskog postupka. Da je reakcija sutkinje Mugoše bila neprimjerena, smatraju i sagovornici Nove. Sudije ipak treba da se uzdržavaju od takvih vrsta polemika i takve rasprave sa bilo kome, posebno u ovom dijelu gdje je i ona iznijela jako ozbiljne optužbe na račun svojih kolega i koleginica, i to je nešto, opet kažem, što mora da bude predmet interesovanja specijalnog tužilaštva i što mora biti rasvijetljeno u punom smislu. Ako je sumnjala, morala je, bila je obavezna da to prijavi ranije, jer i ona snosi odgovornost za prikrivanje krivičnog djela ako zna da je neko mešetario ili na bilo koji način radio nešto nezakonito oko te drugostepene presude, ali ako je čutala do sada, onda neka i ona objasni specijalnom tužilaštvu zbog čega je čutala. Svakako, kad ne postoje institucije koje treba da rješavaju sve ove sporove, sve ove probleme i pitanja, onda dolazimo do toga da svjedočimo tim prepucavanjima i prepirkama između sudija, sudova raznih instanci. Mi kao građani ne bi trebali da budemo arbitri u tome. Prethodno je objavljena Sky prepiska bivšeg službenika AMB-a Petra Lazovića i Ljuba Milovića o navodnoj kupovini presude u slučaju državni udar, da se ovaj slučaj mora ispitati do kraja, kažu sagovornici Nove. Smatram da je Sky prepiska pokazala puno toga lošeg i puno toga što ukazuje da je pravosuđe pod uticajem kriminalnih grupa i pod političkim uticajem. I jako bi dobro bilo da Sky prepiska bude iskorišćena, da svi oni koji se bave tim kriminalnim radnjama budu procesuirani i adekvatno kažnjeni, bez obzira kojoj političkoj ili ideološkoj grupaciji pripadali. Ovaj slučaj ne doprinosi povećanju povjerenja građana u pravosuđe, već daje potpuno suprotan efekat. Tako da svakako pozivamo nadležne i negdje apelujemo na njih da se što prije sazna neki epilog, odnosno ovih dešavanja, ne samo ovog slučaja, nego i svih prethodnih koji su stavili jednu veliku mrlju na crnogorsko pravosuđe. Brojni su pokazatelji da je naše sudstvo imalo problem sa donošenjem sudskih odluka, te da je bilo uticaja sa strane, kaže novinarka Vijesti Jelena Jovanović. Za čiji račun bi njima odgovaralo da je potvrđena prvostepena presuda u postupku državni udar? Neće baš da je Petru Lazoviću i Ljubu Miloviću samo zbog sebe bilo bitno da se presuda potvrdi, nego će biti prije da su oni to radili ili
da se dodvore nekome ili za nečiji račun, a to da dvojici policajaca koji uz to, naravno poštovanje pretpostavke nevinosti, vidimo se bave i nekakvim kriminalnim aktivnostima, imaju interes da se nekome potvrdi ili ne potvrdi presuda, nije mi i ne zvuči logično. Podsjetimo, sutkinja Suzana Mugoša donijela je prvostepenu presudu 9. maja 2019. kojom su između ostalih na petogodišnju robiju osuđeni Andrija Mandić i Milan Knežević, tadašnji lideri DF-a. Ostale aktuelnosti dana. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović uz najviše državne počasti dočekan je u dvorcu Belvij, gdje se u četiri oka sastao sa njemačkim šefom države Frankom Walter Steinmeierom, a na čiji poziv Milatović boravi u prvoj zvaničnoj posjeti Berlinu. Njemačka, kako je to istakao Steinmeier, snažno podržava Crnu Goru na putu ka Evropskoj uniji, dodajući da nova generacija crnogorskih političara može donijeti novu energiju na Zapadnom Balkanu. Evo šta je izjavio Jako Milatović. Složili smo se negdje zajedno da bi i vlada i nova skupština Crne Gore već do kraja ove godine morali da pokažu zaista korake u pravom pravcu kad je u pitanju imenovanje pravosudnih funkcija u našem pravosuđu, što bi bio jedan veliki korak naprijed i na našem evropskom putu. Znate da njemački glas je velik u Evropskoj uniji i ja mislim da je i ova moja današnja posjeta zvaničnom Berlinu jedan značajan korak na tom putu. Razgovarali smo i o ulozi Crne Gore u regionu Zapadnog Balkana, gdje smo se složili da Crna Gora zaista i učlanjenje Crne Gore u EU bi moglo da bude najveći mogući dobar pozitivan signal ostatku regiona da se reforme isplate i da upravo crnogorska priča može da bude ta uspješna priča koja je potrebna i Evropskoj uniji u ovom trenutno vrlo složenom geopolitičkom trenutku kad je Evropa u pitanju. Predsjednik Milatović tokom posjete Berlinu, imenovanje nove vlade treba da bude tačka preokreta u evropskim integracijama, poručila je evropska ambasadorka Oana Kristina Popa. Očekuje da izvršna i zakonodavna vlast sarađuju kako bi došlo do konkretnog napretka i to do kraja godine. Na konferenciji pod nazivom EU integracije ponovo na pravom putu i ambasadorka Italije istakla je da se nada da će nova vlada preuzeti evropske obaveze bez oklijevanja kako bi zadržali poziciju predvodnika u evropskim integracijama. O tome Milica Delibašić-Merdović. U Crnoj Gori mora postojati apsolutna politička volja o prioritetima da bi počelo zatvaranje poglavlja do kraja godine, poručila je ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori Oana Kristina Popa. Popa je na konferenciji EU integracije ponovo na pravom putu koju je organizovao CEDEM kazala da imenovanje nove vlade treba da bude tačka preokreta kada je riječ o pridruživanju Evropskoj uniji. Na sastancima koje smo imali sa predstavnicima vlade dobili smo uvjeravanje da će se ići u taj proces bez odlaganja. Mi očekujemo da će tako biti i da će vlada i parlament zajednički raditi i da će donositi akte i zakonski okvir, te da će doći do konkretnog napretka na tom putu. Izgradnja konsenzusa je nešto što je nedostajalo prethodnih godina, što je potvrđeno u posljednjem izvještaju. Nadamo se da će doći do napretka do kraja godine, već postoje određeni signali. Ambasadorka Italije u Crnoj Gori Andreina Marcella istakla je da je proširenje EU na Zapadni Balkan uvijek bio prioritet Italije, pa i prije rata u Ukrajini, kada je u Briselu na to gledano samo sa tehničke strane. Crna Gora je i dalje predvodnica, iako je prethodnih godina zbog političke krize i promjena vlasti proces usporen. Nadam se da će nova vlada preuzeti evropske obaveze sa obnovljenom odlučnošću i bez bilo kakvih odlaganja i oklijevanja. Da se stvari moraju pokrenuti sa mrtve tačke, saglasne i domaće adrese. Na to nas prije svega opominje i posljednji izvještaj o napretku. Činjenica da je on prikazao realno stanje, da on je jedan novi alat ili dodatni alat za sve nas i da moramo pratiti ono što nam je tamo propisano i da pokušamo da u narednom periodu ono što je dato kao kroz kratke rokove i kroz određeno stvaranje uslova da se pitanja riješe,
da to riješimo do kraja godine. Poslanik socijaldemokrata Boris Mugoša potvrđuje da treba kompletirati institucije, ali ne pominje da je mnogo važniji kvalitet od kvantiteta. Tadašnja vlast koja je napravila mnogo grešaka, ja sam bio dio te vlasti, ja to javno govorim, imala mnogo kvalitetniju, odnosno konstruktivniju opoziciju, vjerojatno bi manje grišilo. Jer, na primjer, od 16. do 20. je bio bojkot i nismo ni mogli da imenujemo kandidate, a onda od 18. su neke partije prekinule bojkot, međutim imali smo izjave u parlamentu da predložite Svetog Petra Cetinjskog, mi ne bi glasali. Predsjednica Crnogorske panevropske unije Gordana Đurović kazala je da je novi izvještaj Evropske komisije najteži za čitanje, da se skoro polovina odnosi na vladavinu prava, što znači da je naš cilj dobijanje privremenih mjerila i zatvaranje poglavlja 23 i 24. To što su se nalazili u blindiranom automobilu spasilo je sinoć Cetinjanine Nikolu Drecuna Igora Mašanovića od sigurne smrti, a nakon što je, kako se pretpostavlja, iz blizine na njih ispaljen raketni bacač. I Drecun i Mašanović u policijskim evidencijama vode se kao članovi Kavačkog klana. Prema preliminarnim rezultatima istrage, sinoć u napadu na Nikolu Drecuna i Igora Mašanovića upotrebljen je projektil koji koriste vojne formacije. Potvrđeno je za novu od izvora bliskog istrazi. Kako nezvanično saznajemo, utvrđuje se da li je napad izvršen sa udaljenosti koja je možda manja i od 50 metara od automobila u kojem su bili Drecun i Mašanović. Projektil je prema preliminarnim informacijama prošao nekoliko metara pored vozila, a moguće je da su ga neki dijelovi okrznuli. Za ovakvu vrstu naoružanja dozvola se izdaje samo državnim službama. Međutim, organizovane kriminalne grupe ilegalno dolaze do takvog i sličnog oružja. Sinoć su ekipe forenzičara pretraživali i objekte u blizini lica mjesta, obližnje ulice i livade. Kako saznajemo, izuzeti su brojni dokazi i oni su upućeni na vještačenje u forenzički centar. U toku su i vještačenja koja će otkriti ukoliko je negdje ostao biološki trag napadača ili lica koji su povezani sa ovim krivičnim djelom. Mašanović, koji je nedavno napustio istražni zatvor, se zajedno sa Marijom Miloševićem i Vukanom Vujačićem, optužnicom Višeg državnog tužilaštva, tereti da je umiješan u ubistvo Radomira Đuričkovića, koje se dogodilo 10. oktobra 2016. i da je tada doveden u opasnost život Milorada Radulovića. Drecun je 11. novembra također napustio istražni zatvor. Specijalno državno tužilaštvo tereti Drecuna da je dio višečlane kriminalne grupe koju su prema njihovim navodima formirali Radovan Mujović i Budvanin Vasilije Rafailović. Ta grupa se tereti za više krivičnih dijela, među kojima su ubistva i ubistva u pokušaju. Misija OEBS-a u Crnoj Gori i Fudbalski savez zajedno sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja i nevladina organizacija Sigurna ženska kuća pokrenuli su kampanju protiv rodno zasnovanog nasilja, a pod nazivom Viđi sam, nisi mali. Kreativna autorka kampanje je Andrijana Vešović-Zombijana, a kampanju podržavaju poznati crnogorski fudbaleri Stevan Jovetić i Stefan Savić. Tim povodom u Fudbalskom savezu održana je konferencija za novinare sa koje su se čule važne poruke. Ovom kampanjom u stvari želimo da razbijemo takve oblike ponašanja, želimo da pokažemo ono što je ispravno, ono što je u stvari da ukažemo na ispravne stavove i ponašanja mladih, kao i da ukažemo na važnost zdravih veza i zdravih odnosa i na taj način doprinesemo sprečavanju nasilja nad ženama. Upečatljivom kampanjom na društvenim mrežama i edukacijom sa mlade želimo doprijeti do svake ćelije društva. Uključivanje Jovetića i Savića pojačava našu poruku i naglasava hitnost reakcije svih nas da bi se nasilje sprečilo i suzbilo. Rodno zasnovano nasilje nije problem koji se može riješiti izolovano. Ovaj problem zahtjeva zajednički odgovor. Naši kapiteni, pošto njih dvojica tu ulogu onako zajednički dijele na terenu, Stevan Jovetić i Stefan Savić su bili više nego raspoloženi da svojim likom i dijelom pruže primjer mladim
naraštajima, da su neke stvari u našem društvu apsolutno neprihvatljive i da na taj način skrenu pažnju na ono što je problem sa kojim se suočavaju možda i neke njihove vršnjakinje, možda i neke starije žene, a svakako i cure ili dame koje su mlađe od njih. Jučerašnja tuča maloljetnika u osnovnoj školi Pavle Rovinski u Podgorici, u kojoj je jedan učenik povrijeđen, još jednom je skrenula pažnju na vršnjačko nasilje i porast agresije kod maloljetnika. Da ne govorim o tome kako je strašna tragedija izbjegnuta u školi u Bijelom Polju, gdje je učenik 9. razreda na spisku za odstrel imao 26 đaka. Kako stati na put nečemu što postaje opasan, hroničan problem u Crnoj Gori, u priči Irene Radulović. Vršničko nasilje, dvije riječi koje često idu zajedno, a ne bi trebalo. Sve više u posljednje vrijeme prisutno u Crnoj Gori. Da su djeca sve manje tolerantna, zbog čega imaju potrebu da ugroze nekog, i to sve češće u školama, kazala nam je direktorica osnovne škole Pavle Rovinski, gdje je juče u dvorištu škole došlo do incidenta kada je učenika 9. razreda nakon nastave sačekao dječak iz druge škole i fizički nasrnuo na njega. Na sreću završilo se sve kako treba. Dijete je prošlo bez ikakvih tjelesnih, da kažem, povreda. Osim ovog, javnost je posebno zabrinuo slučaj učenika 9. razreda osnovne škole 9. maj u Bijelom Polju, koji je prijetio odstrelom 26 đaka koji su bili na njegovom spisku. Ni danas učenici tog odjeljenja nisu išli u školu zbog straha za bezbjednost. Sve to uzdrmalo je građane, ali i porodice djece koje su uglavnom na pojedinačnim primjerima bore protiv ove ozbiljne društvene pojave. Stiče se utisak da ne postoji sistemski i sistematski pristup u rješavanju ovog problema. Svi nekako treba da se uključimo u rješavanju problema, jer baš ovo je gorući problem, da kažem, u smislu da se sve češće dešavaju ovakve stvari što ne bi trebalo. Eto, i svjedoci smo samih dešavanja u posljednje vrijeme. Tako da nekako bi svi trebali da se uključimo, da djelujemo svako iz svoje institucije, da tako kažem, da bi se nekako suzbilo ovo ponašanje i ovakvi slučajevi prosto doveli do nekog minimuma. Sve više je prisutno u školama, ali i van njih, te je problem sa kojim se udruženo moraju boriti država, obrazovne institucije i roditelji. A rješavanje ovog problema je jedan od najvećih izazova za obrazovne institucije. Smatram da bi više negdje trebalo poraditi na tom razumijevanju između emocije i ponašanja učenika. Da mu tu prosto da mu osvijestimo negdje stanje to uma, da u određenim situacijama treba prosto da kontroliše sebi i zna kako da djeluje i da se ponaša. Mi uvijek njima savjetujemo da prvo dođu kod nas, da zajedničkim snagama uz pomoć nastavnika, razredne, eventualno lokalne zajednice, roditelja, da to sredimo, da to na neki način i mirnije prođe. Međutim, djeca uvijek biraju taj nasilnički punkt. Razlog tome je, prema mišljenju naših sagovornica, taj što na djecu više uticaja od porodice i škole imaju društvene mreže. To im je, da kažem, prvo na što oni nailaze što se tiče informacija, inovacija i svega ostalog. Sve se manje tu nekako zanemaruje se uticaj porodice, uticaj ustanove. Primijetili smo da djeca obično i prave svoje posebne grupe gdje biraju neku žrtvu, nažalost, i gdje prema njoj putem te grupe i stvaraju neku, kako da vam kažem, neke otežavajuće situacije. Kako bi se spriječilo svako agresivno ponašanje učenika, posebnu pažnju, kaže psihološkinja, treba posvetiti saradnji škole sa roditeljima. Mada i oni u nekim situacijama naravno i ne mogu nekako da to proprate, i onda najviše na školu stavljaju taj neki najveći teret, ali nama je mnogo bitna, pored uprave, pored PP službe i pored svega ostalog, potrebna je podrška roditelja. Pored tima za borbu protiv vršnjačkog nasilja koju bi svaka škola trebala da ima, ova škola je odnedavno uvela i vršnjačku edukaciju. Pored toga, smatra psihološkinja da bi neophodno bilo uvesti i češću psihološku procjenu djeteta, koja se do sada praktikovala samo pri upisu u školu. Od ove godine u funkciji je i besplatna telefonska linija za prijavu vršnjačkog nasilja.
46. dana sukoba u pojasu Gaze, kao da se nazire spremnost Hamasa i izraelske vojske da napokon postignu primirje. U međuvremenu, izraelski vojnici šire kopnene operacije na tom području. Sporazum Izraela i Hamasa u kom posreduje Katar je u finalnoj fazi, prenosi Reuters, pozivajući se na izvor koji je upoznat sa tokom pregovora. Predviđa višednevno primirje, oslobađanje 50 civila talaca koje drži Hamas i oslobađanje žena i djece iz izraelskih zatvora. Izvor s direktnim saznanjima kaže mi da bi Katar već danas mogao objaviti dogovor o taocima između Izraela i Hamasa. Izvor kaže, kako se nada, da se na terenu u Gazi neće dogoditi ništa što bi moglo naškoditi ovome. U međuvremenu, izraelski vojnici sukobili su se sa palestinskim ekstremistima u gusto naseljenom izbjegličkom logoru, šireći kopnene operacije na sjeveru pojasa Gaze. Portparol izraelske vojske Daniel Hagar izjavio je da su u džami u okrugu Zitun pronašli oružje i rakete. Vojnici 188. brigade su se nalazili unutar džamije, fabrike koja je proizvodila oružje i bespilotne letjelice. Želim da razumijete, džamija na tom području je korišćena kao fabrika za proizvodnju oružja. Vojnici su ušli tamo i izvršili pretres. Trenutno se fokusiramo na veoma jaku i proaktivnu odbranu na sjeveru kako bismo ostvarili pobjedu na jugu. Prvi cilj, eliminacija Hamasa, ostaje dok se ne ispuni. Drugi cilj, povratak otetih. Napredujemo. Mislim da ne vrijedi previše govoriti čak ni u ovom trenutku, ali nadam se da će uskoro biti dobrih vijesti. Treći cilj je osigurati da se ono što se dogodilo u Gazi ne ponovi. Kineski predsjednik Xi Jinping na virtualnom samitu grupe BRICS pozvao je sve strane u sukobu u Gazi da odmah prekinu vatru, sve napade na civile i oslobode taoce, kako bi izbjegli dalji gubitak života i patnju. Poruka sa samita stigla je i od Saudijske Arabije, koja zahtjeva početak ozbiljnog i sveobuhvatnog mirovnog procesa za uspostavljanje palestinske države duž granica iz 1967. godine. Da je manje od mjesec do izbora u Srbiji, vidljivo je ne samo po otvorenoj i vidljivoj, već i po onoj prikrivenoj kampanji, gdje vlast indirektno pokušava da ostvari korist. Tako je bilo juče kada se, za razliku od prethodnih godina, Aleksandar Vučić pojavio na proslavi 182. godišnjice Srpske akademije nauka i umjetnosti, skraćeno SANU, institucije čija je aktivnost posljednjih decenija imala uticaj ne samo na prilike u Srbiji, već i u regionu. To najbolje znaju oni koji pamte memorandum SANU-a, dokument o srpskom nacionalnom programu koji je bio uvod u dramatičan raspad Jugoslavije. Danas, kako to reče jedan od akademika, pretjerana blizina vlasti akademije topila bi i jedne i druge. Priča Nove S. Prizor koji se retko viđa, Aleksandar Vučić u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Godinama unazad za dan SANU predsjednik je akademicima slao čestitku, danas je sedeo među najumnijim glavama. Od Kosova i položaja Srba u regionu, preko starenja i demografske budućnosti Srbije, negovanja jezika i pisma, zdravlja i lečenja, do zagađenja i opasnosti od iskopavanja litijuma, akademija je prethodnih godina nudila ideje i predloge. Od marta ove godine ima i novog predsjednika. Ono što sa izvesnošću mogu da potvrdim, to je da SANU ostaje nacionalna akademija duboko ukorenjena u naš narod i društvo i da je spremna da pruži svaku moguću naučnu i stručnu pomoć u traženju odgovora na pomenuta, kao i sva druga značajna pitanja. Bez obzira na različite stavove, bar u ovom veku, SANU je pokušavala da vodi dijalog. Predsjednik je ipak izabrao monolog i prognozu za 2024. Plašim se da ta godina će biti mnogo teža i mnogo lošija za ceo svet, pa i za nas, Srbe i građane Srbije. Plašim se da nam ta godina donosi mnogo više sukoba, mnogo više nemira nego što je donela i prethodna i ova 2023. godina. Kada to kažem, mislim i na svaku vrstu ugroženosti našeg naroda na Kosovu i Metohiji, ali i u Republici Srpskoj i u mnogim drugim delovima našeg regiona. U Srbiji se u decembru održavaju parlamentarni i lokalni izbori, u akademiji je naredna izborna godina. SANU već sada ima sve manje i sve starije članove, a žena među njima je nesrazmerno malo.
Pitanje je i da li i koliko ih slušaju i razumeju oni koji donose odluke. Ovo jeste jedna nacionalna institucija i država, bez obzira koje vodi, on mora da postoji jedan odnos. Odnos koji ne sme da bude preterana blizina, jer ta blizina topi jedni i drugi. Ali neka vrsta kompaktnosti ili bar kompatibilnosti treba da postoji. Ako je ovo početak boljih odnosa od onih koje sam, nažalost, ja iskusio, onda se radujem, ok, s tim što ti uslovi dobrog odnosa ostane promenjeni. Vladimir Kostić i još dvojica njegovih kolega iz SANU, uz još 11 intelektualaca, proglasom su u oči izbora javno pozvali građane na razum, odgovornost i da slobodno izađu na izbore. Za dve nedelje im se priključilo preko 123.000 potpisnika. Sam siguran da svaki akademik zapravo ima i neku vrstu implicitne dužnosti da bude socijalno angažovan. Ovde ima ljudi koji podržavaju vlast, koji ne podržavaju, ali to nije suština. Suština je da mi pokušamo da uspostavimo jednu vrstu, to je i slapela reč, demokratskog dijaloga, da naučimo se saslušamo. Siguran sam da je to neka vrsta budućnosti. Ova vrsta praktično svakodnevnice u kojoj živimo pod obavezom mržnje, zadatih okvira, etiketiranje i tako dalje, neće doneti sreću nikome. Bivši predsjednik Akademije Vladimir Kostić i njegov kolega akademik Gojko Subotić ovogodišnje su dobitnici medalje SANU iz oblasti prirodnih, odnosno društvenih nauka. Dok su dvojica istaknutih intelektualaca čestitali jedan drugom i zahvaljivali se na priznanju, na jednoj privatnoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom išao je direktan prenos iz SANU. Dobar dan. Elita je prekinuta da bi se čuo samo govor Aleksandra Vučića. Čim je završio, rijaliti je nastavljen. Jelena Kikić, Televizija Nova. Ministarka kulture i medija Crne Gore Tamara Vujović povodom Svjetskog dana televizije posjetila je nove prostorije radio televizije Nikšić u Domu revolucije u tom gradu. Taj medij, kako je konstatovala, svojim radom i povjerenjem građana prevazilazi lokalne okvire. Vujović je najavila da će ministarstvo na čijem je čelu i u narednom periodu pomagati glasila u Crnoj Gori. Država i vlade su jedan oblik vladavine, jedan oblik moći, da tako kažemo, koja proizilazi iz onoga što su građani željeli. Ali mi smatramo, ja negdje kažem da su mediji taj četvrti stub moći, u svakom slučaju i vi kreirate na neki način i javno mnjenje i naš svakodnevni život i dosta ste uticajni i moćni. U tom dijelu, u mom mandatu, ja bih dala svim medijima, i za to ću se snažno zalagati, sva prava i sve slobode medijima. Moje negdje cilje, moja misija da napravi jedno uređenije medijsko tržište i medijski prostor, prije svega zaštićujući nacionalne javne emitere, znači i nacionalni javni servis, ali i lokalne javne emitere i sve ono što proizvodi sadržaj iz Crne Gore. Predsjednici države, Skupštine i vlade, Jako Milatović, Andrija Mandić i Milojko Spajić, uputili su čestitke povodom dana opština Kotor i Tivat. Za Kotor poručuju da ne smije postati talac sopstvene privlačnosti i stjecište jednodnevnog izletničkog turizma. Tivtu je, kako kažu, domaćinsko vođenje javnih financija te jednak odnos prema svim investitorima garant stabilnog lokalnog budžeta. Neka danas bude happy day. Sport i kolega Milutin Grgur koji je u studiju. Milutine, da li je zaključena polemika oko izostanka Milene Rajčević iz rukometne reprezentacije? Pa zvanično da, Dimitrije, ali sigurno će javnost još o tome narednih dana, pogotovo u vrijeme svjetskog prvenstva.
Polemiku oko izostavljanja sa spiska igračica koje putuju na rukometno prvenstvo svijeta saopštenjem zaključila Milena Rajičević, poručivši da do juče nije znala da je njen i selektorkin odnos narušen, te da u ovom trenutku ipak treba sve staviti u drugi plan. Najbitnije je dati podršku reprezentaciji pred svjetsko prvenstvo, biti uz nju i bodriti je. Samo je važna Crna Gora i reprezentacija, nikako Bojana ili Milena. Jasna je bila naša proslavljena rukometašica. Pregled nastavljamo košarkom i vijestima iz ABA lige i Evrokupa. Mornar očekivano poražen u regionalnom takmičenju od lidera Crvene zvezde 95-75. Na zatvaranju osme runde još Cedevita Olimpija Partizan 95-91, pa su sad crveno-bijeli sami na vrhu sa skorom 7-1. Po pobjedu manje imaju budućnost i Gokeja i Cedevita Olimpija. Partizan skliznuo na peto mjesto, Studentski centar 9. a Mornar posljednji na tabeli. Sedmi poraz Barana u sezoni, ali ovaj očekivan. Slavila je Crvena zvezda, Evroligaš, pred svojom publikom 95-75. Mornar se odupirao do posljednje četvrtine, kad je domaćin dodao gas i došao do plus 21. Tobe je bio najefikasniji igrač utakmice sa 16 poena u sastavu našeg tima. Voler ubacio najviše, 14. Gavrilović dodao 13. Avraneš 10. Naš reprezentativac u redovima crveno-bijelih Simonović imao je 13 poena i 7 uhvaćenih lopti. Košarkaši budućnosti s novim trenerom na novom ispitu u Evrokupu. Andrej Žakelj imaće težak zadatak. Budućnost voli u negativnoj je seriji u Evropi s 4 uzastopna poraza, a izgubila je i utakmicu ABA lige prošlog vikenda u Laktašima. Danas košarkaše našeg šampiona čeka utakmica s Trentom u Morači. Italijanski tim na prethodnih 7 mečeva slavio je 3 puta, jednom više od plavih. Susret osme runde grupe B zakazan je za 19 sati. Moramo da igramo recimo brže, agresivnije, to je neka moja ideja. Normalno, lako je to da se kaže, treba to da se stavi na teren i, ali kažem, napravit ćemo sve sa dobrim treningom da to izgleda kako treba. Na ispitu su danas i rukometaši Lovćena. U Evropskoj ligi put ih vodi u Švajcarsku. Cetinjani nakon 3 kola u grupi E bez bodova su, a upravo Kadeten ih je pobjedio prije 7 dana 29-26. Meč je od 18:45. Lider grupe je Flensburg koji se sastaje sa Elverumom. Pratit ćemo i vaterpoliste Jadrana. Ovog utorka Novljani s bodom iz 4 meča u grupi C Evrolige. Gosti su imenjaku iz Splita koji je drugoplasirani, a u prethodnom okršaju slavio 11-10. Utakmica u Splitu počeće u 19 sati. Lider Ferencvaroš dočekuje Crvenu zvezdu. Burno je kao i obično na fudbalskoj sceni. Sam je finiš kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2024. U Njemačku putuju i Italijani te Slovenci, a večeras vizu treba da čekiraju Hrvati i Holanđani. Naše mlada i kadetska selekcija s Albanijom u svom ciklusu kvalifikacija za Euro. Zbog nevremena i loših uslova za igru uslijed obilne kiše, nakon 28 minuta prekinuta je utakmica mladih selekcija Crne Gore i Albanije u Podgorici. Do prekida nije bilo pogodaka, zvanično nastavak će biti u junu naredne godine. Kadeti u Portugalu upravo igraju posljednji kvalifikacioni meč za Euro sa Albancima, bez šansi su za prolaz nakon teških poraza od Čeha i domaćina. I za sam kraj šah okončano je evropsko ekipno prvenstvo, čiji je sjajan domaćin bila BU2, triumfi Srbije u muškoj i Bugarske u ženskoj konkurenciji. Naš najbolji muški tim 26. Crnogorke 29. O sportu u centralnom dnevniku večeras to je sve. Izvoli kolega. Hvala Milutine. Najvažniji naslov je ovog 21. novembra još jedno. Pošto je to sinoć učinio premijer Spajić, potpise na sporazum o popisu jutro stavila i opozicija, kao i predsjednici vijeća manje brojnih naroda. Mondstadt otvorio infocentar kako bi se građani informisali i podnijeli eventualne primjedbe.
Poslije izjave sutkinje Mugoše, koja je donijela osuđujuću presudu u slučaju državni udar, da nije kupljena ona, ali jeste apelacioni sud koji je takvu odluku poništio, oštra reakcija tog suda koji je pozvao specijalno tužilaštvo da reaguje. Predsjednik Višeg suda traži utvrđivanje disciplinske odgovornosti Mugoše. CEDEM organizovao konferenciju o evropskim integracijama Crne Gore, a nakon izbora nove vlade premijera Spajića. Zaključeno da mora postojati politička volja da bi do kraja godine počelo zatvaranje poglavlja. Sve više zabrinjava porast vršnjačkog nasilja u Crnoj Gori, a poslije još jedne tuče đaka i izbjegnute tragedije u školi u Bilom Polju, u kojoj se na spisku za odstrel jednog učenika našlo njih 26. I s jutra padavine, vjetar u skretanju na sjeverni smjer, do 18 stepeni. U prethodnih 40 minuta gledali ste centralni dnevnik Nove. Hvala na pažnji, prijatno večer.